Torej, lepo pozdravljeni v imenu Mednarodnega središča za primerjalne zgodovinske raziskave, tako imenovani center ICCHS, ki ga imamo zdaj že nekaj let na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Ustanovili smo ga, sta ga dva oddelka skupaj, oddelek za umetnostno zgodovino in oddelek za zgodovino. In med aktivnostmi, ki jih imamo, so tudi številna predavanja in včasih tudi manjši simpoziji, kakšni pa tudi večji. Danes sem še posebej vesel, ker lahko predstavim gosta iz Reke, ki se ukvarja s temo, ki je meni posebej ljuba, to je kiparstvo in altaristika v času baroka, še posebej stvari povezane z Benetkami. Gre za Marija Pintariča, ki je asistent in doktorski študent na oddelku za umetnostno zgodovino Reške filozofske fakultete. Doktorat, ki je posvečen naročnikom in umetnikom na Reki v 17. in 18. stoletju, piše pod mentorstvom kolege Damirja Tuliča, ki je tudi danes z nami. Obenem so pa njegove raziskave vezane tudi na raziskovalni projekt Et tibi dabo, ki ga je pred nekaj leti začela Nina Kudiš s svojo ekipo, tudi profesorica na Reškem oddelku za umetnostno zgodovino, in se ukvarja z naročniki in donatorji umetnostnih del v Istri, Hrvaškem primorju in severni Dalmaciji v poznem srednjem veku in zgodnjem novem veku, nekako med 1300 in 1800. Marijo Pintarič, ne glede na to, da je šele doktorski študent, torej da sodi med najmlajše raziskovalno aktivne umetnostne zgodovinarje Hrvaške, je objavil že nekaj pomembnih raziskovalnih člankov, deloma v soavtorstvu z mentorjem, deloma pa tudi sam. Tudi v zadnjem zborniku za umetnostno zgodovino je objavil en članek skupaj z svojim mentorjem, tudi o enem pomembnem beneškem kiparju, Giusto Lecurtu, obenem pa je sam objavil še nove dokumente povezane z delom oziroma tudi z izhodišči Antonija Michelacija, najpomembnejšega kiparja 18. stoletja na Reki in v Kvarnerju. Toliko morda za uvod, zdaj bi pa kar predal besedo Mariju Pintariču, ki bo predaval v hrvaščini, kot je bilo tudi že napovedano. Evo, zahvaljujem profesor Klemenčiću na uvodu, na pozivu i sve skupa vas pozdravljam. Tema o kojoj ću ja danas govoriti odnosi se na naručitelje i kipare između Rijeke i Ljubljane u 18. stoljeću. U tom 18. stoljeću kada je Rijeka doživjela potpuni procvat i kada ono što je najbitnije u kontekstu narudžbi mramorne skulpture, altaristike, oltarnih pala, liturgijskih predmeta od srebra i zlata se upravo tada naručuje. Međutim, u 18. stoljeću, da bi se sve to moglo ostvariti, bilo je bitna povoljna situacija koja se događala u 17. stoljeću naravno, a taj povoljni trenutak je počeo nakon 1618. godine i uskočkog rata kojeg su na ovim područjima vodila Venecija i Habsburška monarhija. Nakon što je rat završio i potpisan mir, važna je bila i odluka Venecije koja je u kolovozu 618. onda odlučila da više neće blokirati Riječku luku. Nakon toga Riječka luka počinje se polako razvijati, dolazi sve više novih trgovaca, sve više novih brodograditelja, brodovlasnika, umjetnika i tako dalje, koji će onda započeti taj procvat Rijeke, za koji sam već rekao će imati zlatno doba Rijeka proživljavati u 18. stoljeću. U tim trenucima nakon uskočkog rata, naravno povezano i sa Tridentskim koncilom, u Rijeku dolaze i novi crkveni redovi koji će u tim počecima u naručivanju mramorne skulpture i altaristike imati ključnu ulogu. Uz već prisutne Augustince od 14. stoljeća unutar gradskih zidina, važni su i Franjevci gore na Trsatu, a onda 1610. negdje dolaze Kapucini, oko 1625. dolaze Isusovci i na posljedku oko 1663. dolaze Benediktinke. I upravo ono što sam već napomenuo, će crkveni redovi, prvenstveno Franjevci i Isusovci u tim počecima imati ključnu ulogu, jer su oni prvi odlučili svoje bogate interijere, bogate drvene oltare zamijeniti novim mramornima.
Cijela priča u Rijeci započinje na Trsatu, započinje 1692. godine, kada Franjevci, jer u gradu u Rijeci tada nije bilo majstora, kipara i altarista, se okreću goričkim altaristima, kasnije i gradišćanskima, gdje onda naručuju oltare. Tako su Franjevci za svoj glavni novi mramorni oltar 1692. godine naručili u Gorici, naručili su kod Giovannija Pacasija, ta važna obitelj koja je tada djelovala, a ta ista obitelj se prvenstveno su bili altaristi, tako da su oni svoje kipove naručivali u Veneciju i slučaj je i takav i na Trsatu, gdje je Giovanni Pacasi kipove za oltar naručio kod venecijanskog majstora Giovannija Comina. Ono što su započeli Franjevci na Trsatu, to se nastavilo vrlo brzo 4 godine nakon toga i u Isusovačkoj crkvi Svetog Vida, gdje obitelji Lazzarini i Argento podižu prvi mramorni oltar unutar rijeke, unutar gradskih zidina. Riječ je o oltaru uznesenja Blažene Djevice Marije, gdje se opet javlja obitelj Pacasi, kod koji je Beatrice Lazzarini i naručila ovaj oltar. I na posljedku iznimno važan oltar, to je gradnja novog mramornog oltara kod Isusovaca, gdje se Isusovci sad okreću Pasquale Lazzariniju, koji je opet povezan s obitelji Pacasi, koji radi na oltaru od 1711. do 1717. gdje mu pomaže, vidjet ćemo, vrlo važna ličnost za Rijeku, a to je Paolo Zuliani. Ono što je počelo sa Franjevcima, što se nastavilo u Isusovačkoj crkvi, taj novi trend podizanja mramornih oltara uskoro se pojavio i u Zbornoj crkvi Uznesenja Marina, koja je tijekom 18. stoljeća doživjela veliku barokizaciju, velike pregradnje, veliku zamjenu tih starih drvnih oltara novim mramornima, a sve je počelo sa iznimno bogatom narudžbom obitelji Orlando, koja je zaslužna za preuređenje svetišta i naravno za podizanje novog glavnog mramornog oltara. Iz arhivskih zapisa koji su sačuvani, mi možemo pratiti taj tijek kako je sve to išlo. Mi znamo da je Simone Orlando 13. studenog 1713. godine prvi puta na samoj sjednici gradskog vijeća predložio da bi on u svojem trošku preuredio svetište Zborne crkve i u istoj crkvi onda u svetištu sagradio novi mramorni oltar. To je predloženo i samim kanonicima. Ti dogovori su trajali 2 godine i onda se u konačnosti 10. svibnja 1715. godine su dogovoreni ti glavni uvjeti oko toga kako bi sve to skupa trebalo izgledati. Simone Orlando je tražio od gradskih vlasti da otkupe vrt koji je bio u neposrednoj blizini od samog starog gotičkog svetišta, kako bi se to staro gotičko svetište moglo produžiti za jedan travej i naravno povisiti. I isto tako općina je trebala osigurati sredstva da se sagrade 2 nove sakristije u samo naravno svetište. A Simone Orlando je tražio od kanonika, od zbornog kaptola, da mu se dopusti mjesto ukopa unutar samog svetišta ispred oltara, da se postavi jedna komemorativna ploča iz koje će jasno biti, se moći iščitati da je upravo obitelj Orlando zaslužna za tu veliku pregradnju i gradnju novog oltara. I isto tako je tražio od kanonika da oni u Rimu isposluju bulu, da svetište i oltar budu privilegirani kako bi imali dodatnu vrijednost prilikom slavljanja misa za duše u čistilištu. Međutim, samo malo, je mene zaštekalo nešto? Nije? Je? Nije? Aha, evo, ispričavam se. Međutim, Simone Orlando je umro, tako da nije uspio doživjeti ni početak radova. Iz njegove oporuke koja je sastavljena 10. veljače 1719. godine, 8 dana prije njegove smrti, mi saznajemo da je on već tada, te 719. sve dogovorio oko gradnje i vjerojatno sa samim i altaristima i umjetnicima i tako dalje,
upravo u svom testamentu je naveo da će sve to preuzeti njegov najstariji sin, a to je bio Antonio Orlando. Antonio Orlando je preuzeo poslove i dovršio ih, kao što ćemo vidjeti, 1725. godine. Ono što je često bilo upitno oko samog svetišta je to je li se svetište produžilo za jedan trave i povisilo. Iz arhivskih izvora je jasno da je, da svetište se produžuje, da dobiva novi barokne prozorje se naravno povisilo i da se u samom svetištu radi i na novom svogdu kojeg onda su ukrašeni sa bogatim štukaturama. I ta velika preinaka svetišta koje su vodili Orlandovi možda je najbolje vidljiva na ovoj fotografiji gdje vidimo da je starogotičko svetište produženo za jedan travej u koji se onda mogao smjestiti novi mramorni oltar. Što se tiče samog oltara, dakle riječ o trokatnom oltaru, jedan od najljepših i najmonumentalnijih oltara uopće na istočnoj obali Jadrana. Radmil Matečić je još 1970-ih dobro pretpostavila, iako treba napomenuti da za gradnju oltara ne postoje nikakvi ugovori. Ona je dobro pretpostavila temeljem stilske analize da bi autor oltara mogao biti ljubljanski majstor Luka Mislej. I to je vidljivo i usporedbom sa nekim od njegovih dijela gdje je možda najbliže njegov oltar kojeg je radio zajedno sa Franceskom Robom u Vranskom, gdje vidimo korištenje tih istih elemenata poput dekorativnih elemenata školjke, tih interkolumnija između koje se onda smještaju kipovi ili samih voluta na koje se smještaju kipovi anđela na samom atici oltara. Kako je Luka Mislej bio prvenstveno altarist, on je kroz svoju karijeru surađivao sa mnogim majstorima, naravno tu se prvenstveno ističu Francesco Roba i Jacopo Contieri, i upravo je Jacopo Contieri koji se je potpisao na kipovima zaslužan za kipove Svetog Šimuna, Svete Ane, Svete Margarete i Svetog Antuna Padovanskog koje imamo u Rijeci. Nedavno je profesor Tulić objavio i ovu oltarnu palu koja se nalazi na gornjem katu oltara, koja je potpisana i datirana, i riječ je o bergamskom slikaru Kristoforu Taschi koji je djelatan u Veneciji, koji je potpisao sliku 1725. godine kad su i radovi završili, kako nam i svjedoče arhivski izvori. U donjem dijelu oltara gdje je bila starija slika, najvjerojatnije isto je bilo riječ o Kristoforu Taschi, mi o tome nemamo nikakvih arhivskih zapisa jer je ona zamijenjena 1850. sa istoimenim vjerojatno prikazom Uznesenja Bogorodice kojeg je izveo riječki slikar Giovanni Simonetti. Sve skupa ta velika pregradnja je završila u drugoj polovici 1725. godine, jer već tada gradski vijećnici 28. rujna 1725. godine predlažu da se uputi molba pulskom biskupu kako bi došao u Rijeku i konačno posvetio preuređenu zbornu crkvu i neke nove oltare. I tu je važno napomenuti da su ipak Riječani morali počekati sve do 1. travnja 1742. godine kada je oltar posvetio tadašnji pulski biskup Giovanni Andrea Balbi. Jasno je iz arhivskih izvora i svega ovo što sam naveo da je iza ove velebne gradnje stajala obitelj Orlando. Do nedavnih arhivskih istraživanja o toj obitelji se znalo vrlo malo. Ono što je još uvijek ostalo pod upitnikom je odakle je točno došao Simone Orlando u Rijeku. Najvjerojatnije je to Venecija, međutim neki stari autori spominju da bi to možda mogla biti i Firenze. On dolazi u Rijeku oko 1675. godine. 1703. je postao punopravni građanin Rijeke i to mu je omogućilo da onda sudjeluje u svim važnim
važnim poslovima oko grada, tako da je i 2 godine bio gradski sudac. I možda najvažniji događaj za cijelu obitelj bilo je 6. veljače 1715. godine kada je car Karlo VI proglasio, to jest dodijelio titulu obitelji kojim su oni postali dio kraljevskog plemstva, a o tome i svjedoči sama izjava tadašnjeg kapetana rijeke Ottavia de Tercija, koji je hvalio Simone Orlanda za sve što je učinio ne samo za rijeku nego i za samu Habsburšku monarhiju. Kao što je već bilo ispomenuti, Simone Orlando je umro 1719. Njega nasljeđuje njegov najstariji sin Antonio Giacomo Orlando, koji je, kako su pokazali novi arhivski dokumenti, imao vrlo važnu ulogu ne samo u Rijeci, nego i u Habsburškoj monarhiji. Mi znamo da je on vodio podružnicu Bečke istočne kompanije, koja je bila netom osnovana 1719. Da je on vodio zajedno sa ljubljanskim plemićem Francescom de Reigersfeldom sve poslove iz Rijeke i oni su prvenstveno trgovali, njihovi brodovi su prvenstveno trgovali sa Sicilijom, i o tome svjedoči nepoznati arhivski dokument o ugovoru, u stvari riječ o ugovoru između Antonija de Orlanda i Francesca de Reigersfelda o njihovoj poslovnoj suradnji, koji je potpisan u Rijeci 19. studenog 1719. godine. I ono što je bitno u kontekstu naručitelja ovog oltara je taj koja je bila moguća veza zašto se upravo obitelj Orlando okrenula ljubljanskom majstoru Luki Mislaju, a ne kao što su se prethodnici Isusovci i Franjevci okretali gradišćanskim ili goričkim majstorima. Profesor Klemenčić je dobro pretpostavio da bi najvjerojatnije njihova veza sa Ljubljanom bio tadašnji rektor Isusovačkog kolegija u Ljubljani Zaharija Gladić, koji je u to vrijeme i ugostio dvojicu kipara, mladog Francesca Robu i Jakopa Kontierija, koji su surađivali sa Lukom Mislajom tada na određenim poslovima, i ta pretpostavka je možda još dodatno potvrđena kroz obiteljske veze Orlandovih i Gladićevih, gdje sada znamo da je kuma na krštenju Antonija Orlanda bila Suzana Gladić, koja je bila majka Zaharije Gladića, a Katarina Gladić, njegova nečakinja, se kasnije udala za sina od Simone Orlanda, to je bio Francesco Saverio Orlando. I tu bi možda još trebalo napomenuti da postoji mogućnost da je određenu ulogu mogao imati i ljubljanski plemić školovan kod Isusovaca Francesco de Reigersfeld, koji je tih godina, baš kada se sve to trebalo početi graditi, bio u Rijeci, bio jedan od glavnih poslovnih partnera Antonija Orlanda. Isto tako on se javlja i kao jedan od svjedoka prilikom sastavljanja oporuke samoga Simonea. Ponovnim iščitavanjem matičnih knjiga, jedan dugotrajan posao, međutim na kraju se iz svega toga uspije rekonstruirati obiteljsko stablo Orlandovih, iz kojeg se onda može iščitati jedna potpuna ikonografska varijanta ovog oltara, gdje sada znamo da su na riječkom oltaru prikazani svi najvažniji predstavnici obitelji Orlando, naravno kroz njihove svece, imenjake, zaštitnike, tako da imamo prikazano Simone Orlanda, njegovu drugu ženu Anu Orlando, njegovu treću ženu Margaretu Orlando, njegovog najstarijeg sina Antonija Orlanda, i na gornjoj oltarnoj pali su prikazani Francesco Saverio Orlando, koji je bio sin Simonea i Margarete iz trećeg braka, i Barbara Orlando, koja je netom umrla prije završetka gradnje oltara 1724. godine, a riječ je o Barbari Orlando, koja je bila prva žena samog Antonija Giacomo. Tako da, naravno, u sredini kao što je Rijeka, nisu se mogli prikazati u vidu portretnih bista i tako dalje, nego su na taj način odlučili se prikazati kroz svece, imenjake, zaštitnike. I ta cjelokupna proces koji je trajao od 713. do prvotne ideje pa sve do završetka 1725. godine je i prvi put novo pregrađeno svetište prikazano i 1727. godine na jednom crtežu inženjera Matijasa Weissa,
a i tu treba možda napomenuti da u isto vrijeme kad Orlandovi završavaju pregradnju svetišta se završava i konačno gradnja Isusovačke crkve sa novom kupolom 1725. godine. Ono što su Orlandovi učinili na neki način je potaknulo ostale važne riječke patricijske obitelji, potaknulo je i neke netom obogaćene trgovce koji su određenu svotu novaca počeli onda ulagati u gradnju novih mramornih oltara. Dobar dio njih se u tim 1725. do 1730. opet okrenuo goričkim i gradišćanskim radionicama. Okrenuli su se prvenstveno altaristu Pasquale Lazzariniju, koji je već bio dobro znano ime u Rijeci jer je gradio glavni oltar kod Isusovaca, tako da tih godina oko 1724. do 1726. Pasquale Lazzarini dobiva narudžbu za gradnju oltara Svetog Petra u Zbornoj crkvi iz legata obitelji Stembergar i dobiva narudžbu za oltar Svetog Ignacija Loyolskog, kojeg je i dokumentiran kroz arhivske dokumente, kojeg je radio 1725. godine. Na projektima, to jest na gradnji oltara Svetog Petra i gradnji oltara Svetog Ignacija Loyolskog, Pasquale Lazzarini surađuje sa još uvijek nepoznatim kiparom, kao što je profesor Klemenčić predložio, kojeg mi sada znamo kao maestro dei puti Pafuti. Međutim, oltar koji je odredio budućnost altaristike i kiparstva u Rijeci je zasigurno oltar Presvetog sakramenta u Zbornoj crkvi. Za taj oltar ne postoje također nikakvi arhivski zapisi u vidu ugovora iz koje bi se moglo saznati kojim je majstorima riječ, međutim na temeljem stilske analize ovaj oltar, narudžbu za ovaj oltar je najvjerojatnije dobio upravo Pasquale Lazzarini. Oltar je podignut iz legata Gaspara Kriste, dakle jednog Venecijanca, i to saznajemo iz njegove oporuke sastavljene u Veneciji 1718. godine. On bratoštini ostavlja u Rijeci određenu svotu novaca, jer je upravo tu bratoštinu vodio njegov nećak u Rijeci, Giovanni Battista Miller. Ono što sam rekao, najvjerojatnije narudžba išla preko Pasquale Lazzarinija za ovaj oltar, međutim kako je Pasquale Lazzarini altarist, on je u kontekstu izvedbe ovog oltara za njegovu kiparsku opremu angažirao jednog drugog majstora gradišćanskog kipara Paolo Zulijanija i njegovu radionicu. Pasquale Lazzarini i Paolo Zuliani su dvojica majstora koje su surađivala tijekom 1717. do 1725. Surađivala su na oltaru glavnome kod Isusovaca u Rijeci, surađivala se na oltaru Župne crkve u Medeji, u Seveljanu i tako dalje. I upravo su i surađivala i na oltaru Presvetog sakramenta u Rijeci. Ono što je profesor Klemenčić dobro pretpostavio i što se pokazalo kroz pronađene arhivske dokumente, da je upravo u toj radionici Paola Zulijanija kao mladi garzone bio i Antonio Michelaci, i mi znamo iz njegovog predženidbenog procesa da je Antonio Michelaci zajedno sa svojim učiteljem Paolom Zulijanijem došao u Rijeku oko 1724. godine i da je ta radionica djelovala između Gradiške i Rijeke, a da je prvenstveno njihov dolazak u Rijeku najvjerojatnije vezan uz oltar Presvetog sakramenta. Možda dodatna potvrda o suradnji dvojice majstora Lazzarinija i Zulijanija govori privatni jedan podatak, da je baš Lazzarini bio i kum na krštenju Zulijanijeve kćeri Ane Marije. Što se tiče kiparske dekoracije samog oltara, ona se dovodila u vezu malo sa Paolom Zulijanijem, ali više u vezu sa samim venecijanskim majstorom Pietrom Baratom. Međutim, riječke kipove je zasigurno izradio Paolo Zulijani i to možda najbolje pokazuju usporedbe sa njegovim kipovima iz 1717. u Župnoj crkvi u Medeji. Možda treba napomenuti da je
Paolo Zuliani, jedan od majstora koji je zasigurno preuzeo Baratinu tipologiju i tako dalje, međutim vrlo je jasno vidljivo da kod Zulianija ne doda, on ima svoje limite, da kod njega nedostaje teme koče u klesanju, detalja lica, brade, volumenznih nabora draperije, kao što je to jasno lako prepoznatljivo na dijelima samog Pietra Barate. Međutim, u izvedbi kiparske dekoracije o nekim manjim zahtjevnim elementima sudjelovala je i Zulianijeva radionica i tu bi se sada po prvi puta može pretpostaviti da je najranije djelo Antonija Michelacija u Rijeci, koji je došao sa Zulianijem, kasnije ostao, kao što ćemo vidjeti, lijevi put koji razgreće taj žuti zastor od mramora i dvije anđelske glavice koje su smještene na njoj. I to njegov lijevi puto se dobro upotpunjuje sa njegovim nešto kasnijim dokumentiranim dijelima, kao što su naravno puto i anđeli na Propavedonici iz 1731. godine, koju je izveo za nekadašnju Isusovačku crkvu Svetog Vida. U još uvijek dosad slabo poznati samostalni mladenački opus Antonija Michelacija bili su pripisani oltar Gospe Karmelske u Zbornoj crkvi, kojeg je pripisala Radmila Matečić, i kipovi Svetog Joakima i Svete Ane iz župne crkve Svetog Andrije u Bakru, koje je točno prepoznala kao mlado djelo Antonija Michelacija profesorica Kudiš, a u taj rani opus svakako koji je nastao između 1725. i 1730. treba uvrstiti nedavno otkrivene mramorne kipove u istraživanja profesora Tulića i mene. Riječ je o Svetoj Margareti i Svetom Mihovelu, i uz ta dva kipa treba pridodati i Svetu Agatu, koja je bila u literaturi prepisivana Michelacijevom učitelju Paolo Zulianiju, međutim jasno je da su sva tri dijela nastala između 1725. i 1730. i da je njihov autor Antonio Michelaci, da su najvjerojatnije sva tri kipa jednom davno bili dio srušene crkve Svetog Mihovila unutar gradskih zidina. Da je uistinu riječ o Antoniju Michelaciju govore i usporedba Svete Margarete ili Svete Agate sa njegovim već prije pripisanim kipovima u Bakru, Svetog Joakima i Svete Ane, a kip Svetog Mihovila se dobro uklapa u njegova dijela, dakle nastao 1729. To je oltar Gospe Karmelske u Zbornoj crkvi, ili sa dokumentiranim Svetim Ivanom Evanđelistom koji se nalazi na samoj Propavedonici iz 1731. godine. Michelaci je, vjerojatno vidjevši da će tek u Rijeci trebati graditi veliki broj novih oltara, odlučio ovdje ostati, odlučio se oženiti i otvoriti botegu. I zanimljiv je jedan nepoznati podatak u kojem mi znamo da Giuseppe Paolucci, jedno novo ime, slikar, o kojem je nešto govorio i istražio ga je kolega Bolić, koji je pronašao da je Giuseppe Paolucci djelovao u Puli i izveo dvije slike za Pulsku biskupiju. Dakle, Giuseppe Paolucci i Antonio Michelaci su prema povlasticama koje je donio car Karlo VI 1725. Oni su se na te povlastice pozvali i 1732. tražili molbu da mogu uvoziti vino za vlastite svrhe. Međutim, zanimljivija je njihova izjava u kojoj kažu da su u Rijeku došli naravno zbog dobrih carskih povlastica, ali međutim prvenstveno su došli da bi nastavili svoje profesije, a to je profesija slikara, naravno i Antonija Michelacija kao kipara u mramoru. Michelac je nastavio svoju profesiju u Rijeci, otvara
Botegu ispred gradskih zidina 1733. godine. U tu baraku, o tome svjedoči jedan zapis nepoznati iz tih vremena, i zasigurno je ta njegova nova baraka ispred gradskih zidina, neposredno ispred novo sagrađene gradske lođe, je bila povezana sa njegovom prvom velikom narudžbom koja je bitna u nekoliko segmenata, i tu je bitno i napomenuti da je Michelazzi u to isto vrijeme kad je otvorio botegu u Rijeci svoju vlastitu, da je u tu botegu i doveo dvojicu pomoćnika iz Venecije, to su Pietro Baraccioli i Giovanni Righetti. Oltar Svetog Josipa, već napomenuo, je bitan zbog više segmenata. To je oltar kojim započinje streloviti uzlet Antonija Michelazzija kroz 30. i 40. godine. To je oltar u kojem se Michelazzi odmaknuo iz tradicije s koje je proizašao, tradicije goričkih i radičanskih altarista, i to je oltar gdje Michelazzi sada se direktno gleda na rješenja u venecijanskom kiparstvu, altaristici i slikarstva Settecenta. To je možda najbolje vidljivo, gdje je jasno da je na Michelazzijev reljef koji se nalazi na samom oltaru Zaruke Bogorodice zasigurno utjecalo istoimeni reljef kojeg je izveo vrlo važni venecijanski kipar Giuseppe Toretti za Cappello del Rosario u crkvi San Zanipolo u Veneciji. I isto tako još zanimljivije možda prikaz poklonstva pastira, gdje Michelazzi doslovno citira i ugleda se na rješenja u slikarstvu Antonija Balestre, gdje doslovno, dakle, preuzima prikaz citat mladog pastira i kleše ga u mramoru. Postoji mogućnost da je Michelazzi mogao vidjeti ovo djelo Antonija Balestre, poklonstva pastira, uživo, jer se ono nalazilo tada u Scoli Grande di San Teodoro u Veneciji, a postoji mogućnost da ga je mogao preuzeti i samih grafičkih predložaka. Dakle, sa oltarom Svetog Josipa počinje Michelazzijev uzlet u karijeri, gdje će njegov vrhunac upravo biti krajem 1730. i kroz cijelu 1740, kroz sve 1740. godine. Tada dobiva najvažnije narudžbe, najekskluzivnije narudžbe, to je zasigurno narudžba za gradnju oltara Svetog Franje Ksaverskog u Isusovačkoj crkvi u Grazu. To je narudžba zagrebačkih kanonika za oltar Svetog Jura za nekadašnju Zagrebačku katedralu, i to je naravno važna narudžba udomaćenog riječkog trgovca rodom iz Chietija, Giuseppea Minolija, koji je podignuo glavni oltar u nekadašnjoj Augustinskoj crkvi Svetog Jeronima. U te najvažnije Michelazzieve godine 1740. smo, evo, nedavno profesor Tulić i ja uvrstili i kipove Svetog Marka i Svetog Ivana Krstitelja sa glavnog oltara župne crkve u Cinto Cao Maggiore, gdje naravno treba napomenuti da oltar je iz 20. stoljeća, da on nije ostao sačuvan u svojem izvornom dijelu. Međutim, upravo ovi kipovi koji smo vidjeli iz Cinta Cao Maggiore i ova karta gdje su označeni sva kipovi i oltari koje je izveo Michelazzi zasigurno govore o činjenici da je Michelazzi za hrvatsku povijest umjetnost najvažniji barokni kipar koji djeluje kroz 18. stoljeće, gdje njegove kipove naravno imamo najviše u Rijeci, njegovoj široj i dalekoj okolici, međutim imamo ih u Zagrebu, imamo ih u Grazu, vidjet ćemo i Ljubljani, imamo ih i sada, evo, i na samoj granici između Furlanije i Veneta u mjestu Cinto Cao Maggiore. U tim 1740. godinama, kada je bio zaposlen na velikom broju podizanja oltara, Michelazzi sudjelovao i u društvenom životu grada, kao istaknuti kipar naravno, tako da je 1743. godine bio zamjenikom tajnika Bratovštine Gospe Žalosne. Međutim, puno je važniji dokument, zapis koji govori da je za tu istoimenu Bratovštinu 1747. godine Michelazzi boravio u Ljubljani. On je otišao na mjesec dana u Ljubljanu kako bi nabavio drveni procesijski kip za istoimenu Bratovštinu prema dizajnu kojeg je on sam pripremio za drvorezbara
kod kojeg je treba onda u Ljubljani naručiti tu skulpturu. On se vratio iz Ljubljane, tatjama se i razbolio i kada je napokon stigao kip Bogorodice u Rijeku, članovi Bratoštine su doživjeli šok, taj kip nije bilo ono što su oni tražili, navodno je izgledao poput mlade djevojke od 14 i 15, između 14 i 15 godina u licu, i isti tren su otišli kod Michelacija u kuću, napali su ga i tako dalje. I tu sada dolazimo do vrlo bitnih podataka iz kojih saznajemo, u stvari u kojoj Michelacij objašnjava članovima Bratoštine da nije ništa on zezno, da je napravio sve kako su se dogovorili i da je to sve, tu skulpturu da je naručio uz pomoć i samo posredstvo važnog kipara Francesca Robe u Ljubljani, i da će on isti tren poslati pismo Francesco Robi u Ljubljani da potvrdi sve ovo što on govori i da će ga zamoliti da pošalje pismo i članovima Bratoštine u kojoj će reći da je sve odrađeno kako su se dogovorili unaprijed prije sa samim članovima Bratoštine, i da jedno pismo se pošalje posebno i tadašnjem rektoru kolegija Isusovačkog u Rijeci. I tada mi, evo sada znamo da je Michelacij bio vrlo dobro upućen u Ljubljani, da je bio u aktivnim vezama sa samim Francescom Robom. Naravno da Francesco Roba, koji je i talentiraniji kipar od Michelacija, inventivni i tako dalje, je naravno utjecao na samog Michelacija u nekim njegovim radovima, i možda se tu sad može otvoriti pitanje. Mi sada znamo da je Michelacij sa Ljubljanom u Ljubljani 1747. bio u direktnom kontaktu sa Robom. Postoji li mogućnost da je Michelacij bio puno prije u Ljubljani u nekom kontaktu i tijekom 1730-ih godina, kada se vidi jasan utjecaj samog Robe na neka njegova djela, koje se onda naravno taj utjecaj samog Robe proteže i na Michelacijeva djela na neka djelo 1740-ih poput Svete Marije i usporedbe sa vjere na Robinom kipu u Ljubljani. Međutim, Michelacijev boravak 1747. u Ljubljani zasigurno je utjecao na opremanje oltara župne crkve u Bribiru. Naime, te 1747. Michelacij potpisao ugovor za gradnju tog oltara. Taj ugovor je fragmentarno poznat. Michelacij se obavezao da će dovršiti oltar do Uskrsa 1748. godine za cijenu od 1100 dukata. I ono što je profesor Klemenčić dobro pretpostavio, i apsolutno je točno, da Michelacij kod izvedbe oltara Svetog Petra i Pavla u Bribiru pomažu dvojica Robinih suradnika, dvojica majstora koji su bili u njegovoj radionici. To su Orazio Bonetti, koji dolazi iz Udina, i Francesco Rotman. Posebno je zanimljiv nam Orazio Bonetti zbog toga jer on najvjerojatnije u trenutku kada Francesco Roba iz Ljubljane odlazi u Zagreb nakon tužbe zagrebačkih kanonika da završi određene oltare koje treba puno prije isklesati, Orazio Bonetti ne odlazi sa Robom u Zagreb, nego dolazi u Rijeku, naravno dolazi u Michelacijevu radionicu. On se u Rijeci zadržao, čak je bio i članom Bratoštine Gospe žalosne, kako nam se doče arhivski zapisi, i u Rijeci je bio sve do 1763. godine. Uz samog Bonettija u Rijeku je došla i cijela njegova obitelj, i mi tako znamo da sin Giuseppe Bonetti, koji se spominje u dokumentima u Ljubljani 1753. godine, je također u Rijeci. On dobiva dijete 1759. godine i mi saznamo da je Giuseppe Bonetti bio, kako ga se navodi u arhivskim dokumentima, Pittore da Udine. U tim trenucima kada je, dakle, govorimo o 1750. godinama, kada je i već i Bonetti u Rijeci i tako dalje, Michelacij dobiva svoju zadnju narudžbu za zbornu crkvu, a ta narudžba se odnosi na gradnju oltara Svetog Filipa Nerija, a podizanje tog oltara je direktno onda povezano sa događajima i oko gradnje oltara Svetog Vinka Fererskog.
sve što se događalo između gradnje oltara Svetog Filipa Nerija i gradnje oltara Svetog Vinka Fererskog je zasigurno, evo, bi moglo poslužiti i scenaristima meksičkih sapunica, a vidjet ćemo i zašto. Naime, nakon potresa, razornog potresa koji je pogodio Rijeku 17.12.1750. godine i onda su ti potresi trajali do 1754. Građani Rijeke su odlučili zavjetno sagraditi oltar u čast Svetog Filipa Nerija i Migdija i oni su za to skupili određenu svotu novaca, međutim nedostalo je neki 100 dukata, tako da se oko podizanja ovog oltara na 1754. godine uključio i sam grad. Iz nepoznatog dokumenta kojeg je napisao arhidžakon, tadašnji arhidžakon Pietro Svilokosi u samoj tršćanskoj intendanciji, mi sada znamo što se točno događalo između gradnje oltara Svetog Filipa Nerija i Svetog Vinka Fererskog. Naime, Michelazzi 1754. dobio narudžbu i obavezao se da će izgraditi oltar Svetog Filipa Nerija u roku od 4 mjeseca za 540 dukata, međutim kasnio je više od godinu dana i to je izuzetno razljutilo samog arhidžakona Svilokosija i kada se iduće godine 1755. odlučilo graditi oltar Svetog Vinka Fererskog, Svilokosij je odlučio da to neće biti Michelazzi, nego da će taj oltar graditi venecijanski altarist Pietro Fadiga. Tada je Michelazzi, saznavši za to, napravio pod navodnike veliku frku u gradu. Naravno su se rasprave vodile na ulici i tako dalje. On je isti trenutak kad je saznao da on neće raditi na oltaru Svetog Vinka Fererskog, otišao kod tadašnjeg kapetana i tu se onda uključuje kapetan koji je poslao svoje najbliže suradnike kod arhidžakona, gdje je onda zanimljivo da arhidžakon kaže da kad će Michelazzi ili sam kapetan graditi svoju kuću i svoje kamine, da onda tada mogu birati majstore koje žele, a da će on za svoje oltare u zbornoj crkvi i njegovi kanonici, da će birati majstore za koje smatraju da su najpodobniji i za koje smatraju da mogu odraditi taj posao. Isto tako, Svilokosij navodi da ne zna kako bi Michelazzi sve to izveo u trenutku kad je dobio velike poslove, javne poslove u Rijeci i nekim drugim gradovima. Isto tako da prema njegovim saznanjima Michelazzi nema kredit u Veneciji za dobavku samog mramora. Uistinu, iako je doživio velike pritiske sa svih strana, Svilokosij je ostao vjeran svojom naumu, tako da je uistinu potpisan ugovor sa Venecijancem Pietrom Fadigom 19. svibnja 1755. godine. Gradnja oltara se može pratiti i kroz arhivske dokumente u vidu knjige troškova i sve skupa priča oko oltara, gradnja oltara je završila 1757. godine i nepoznat je podatak da je za neimenovane radove i na ovom oltaru 1759. godine vjerojatno za neke popravke isplaćene i 4 dukata samom Oraciju Bonetiju koji je tada bio u gradu. Michelazzi je po prvi puta izgubio narudžbu u gradu gdje je djelovao preko 40 godina. Mislim da gradnja ovog njegovog oltara nije toliko bila njemu problematična da neće sagraditi jedan manji oltar, nego je više bilo riječ o njegovoj taštini, a u isto vrijeme Michelazzi je postao 17. listopada 1755. godine carskom kraljevskim arhitektom, vrlo važna funkcija gdje sad on je zadužen za sve javne gradnje u Rijeci, Karlobagu i Senju i gdje se posebno ističe njegova prijedlog urbanističke promjene gradske luke i starog grada u Senju i zanimljivo je da vjerojatno tada kada je boravio u Senju i tako dalje se Michelazzi ni u snu nije nadao da će mu gradnja jednog manjeg oltara kao što je Svetog Vinka Fererskog poremetiti određene planove u Rijeci. Poremetilo mu je planove na taj način da je po prvi puta u gradu dobio konkurenciju, jer mi sada znamo da Pietro Fadiga, Venecijanac, koji je
dolazi iz važne obitelji kamenoklesara, koji je i član bratovštine bio u Veneciji, djeluje na relaciji Venecija-Rijeka od 1760. do 1764. godine. I da je upravo isti onaj arhidžakon koji je očito se zainatio Mikelaciju, gradnju zadnjeg mramornog oltara iz legata Pietra Tremanninija, dakle oltara Svetog Antuna Padovanskog, upravo povjerio Pietru Fadigi, gdje je potpisan s njim ugovor 28. veljače 1761. godine. Pietro Fadiga je naravno uz pomoć Svilokosija radio i na oltaru Svetog Antuna Padovanskog na Trsatu i na oltaru Svetog Josipa u Senju, tako da je Mikelacij po prvi puta imao ozbiljnu konkurenciju gdje mu dolazi na njegov teritorij pod navodnike altarist iz Venecije koji onda surađuje s određenim venecijanskim kiparima. Međutim, nije da je tih 1760-ih kad je i Fadiga bio u Rijeci, Mikelacij nije dobivao narudžbe. Mi znamo da je on nakon Robine smrti i isklesao kip Svetog Tome Vilanovskog za nekadašnju Augustinsku crkvu u Ljubljani i sada znamo iz jednog novog arhivskog dokumenta da je 1763. da mu se obratila obitelj Sumrakar da iskleše kip Svetog Martina za 150 dukata kojeg je onda trebao postaviti na oltar Svetog Franje Palovskog. Pod kraj karijere, gdje se smatralo u literaturi, se često govorilo da je Mikelacij bio star i nemoćan pa nije više ništa radio, suprotno tome, Mikelacij je 1768. godine radio veliku konsolidaciju nadgrobnih ploča kod Augustinaca, gdje je opet predlagao neke promjene, koliko ploča se može graditi i tako dalje, koliko još ima mjesta u samoj crkvi. I godinu dana prije smrti je radio procjenu krova zborne crkve u svibnju 1770. godine. Na posljedku Mikelacij umire 18. rujna 1771. u Rijeci, a pokopan je u zbornoj crkvi u grobnici obitelji Suma Campagna. Međutim, smrću Mikelacija ne staje klesanje oltara i kipova ispred gradskih zidina u Rijeci. Slab je talentirani majstor, kipar i altarist, koji dolazi u Rijeku 1775. i zamjenjuje Mikelacija i Sebastiano Petrucci. Njihovi životopisi su vrlo povezani. Mi još uvijek sada ne znamo dakle je došao Sebastiano Petrucci u Rijeku, ali najvjerojatnije to bilo sa područja Furlanije. Poput Mikelacija i on traži od grada da mu se dopusti podizanje barake na Fiumari, što je bilo nepoznato. Isto tako je bilo nepoznato i ugovor koji je potpisan sa Sebastianom Petruccijem. 1780. su ga Augustinci angažirali da podigne oltar Svetog Nikole Tolentijskog i za taj oltar je on dobio isplatu od 433 dukata i naravno Sebastianu Petrucci se mogu prepisati neki drugi mramorni oltari u Rijeci i široj riječkoj okolici, poput oltara u crkvi Svetog Trojstva na Kastvu ili oltara Svetog Vinka Feresko koji je sagrađen 1783. u crkvi Majke Božje od Porta u Bakru. I baš poput Mikelacija i Petrucci je bio i kipar, altarist i arhitekt i upravo je on zajedno sa inženjerom Antonom Gnambom radio promjenu, to jest konsolidaciju same današnje nama poznate riječkog korza, gdje je kroz njegov projekt zatvoren i ukopni jarak poznat kao foša. O tome nam i svjedoče i arhivski zapisi gdje točno znamo što je sve zajedno sa Gnambom Petrucci namjeravao još graditi ispred gradskih zidina kada se Rijeka 1780-ih otvara izvan samih gabarita, povijesnih gabarita gradskih zidina. I na posljedku i nakon Petrucija koji odlazi 1787. jer tada posljednji puta plaća porez za baraku, nastavlja se djelovanje kipara
i altarista. I tu evo za kraj svakako treba spomenuti Francesca Saveria Medelina koji iz Rovinja od 1768. dolazi u Rijeku i koji je zajedno sa Giuseppom Capovillom radio na propovjedonici i krstonici za župnu crkve u Mušćenicama, kako nam govori ovaj nepoznati arhivski dokument. I na samom kraju treba napomenuti evo da su prvenstveno velik broj naručitelja. Mi smo zbog vremena ovdje samo vidjeli obitelj Orlando, ali obitelj Boratelli i tako dalje i obitelj Stemergar bili direktno povezani sa Ljubljanom, dakle Ljubljana, Rijeka kroz različite poslovne, ali i obiteljske veze. I puno važnije možda u tom kontekstu je veza, jasna veza između dvije najvažnije radionice. To je na prostoru Krajinske naravno radionica Francesca Robe, a na prostoru istočne obale Jadrana je to radionica Antonija Michelacija. I za kraj, okretanje u početkom 18. stoljeća riječkih naručitelja goričkim i gradišćanskim radionicama je direktno utjecalo na ono što će obilježiti Rijeku kroz 18. stoljeće. Naravno, to je Antonio Michelaci koji dolazi iz radionice obitelji Zolijani, koji otvara baraku i koji započinje taj kontinuitet klesanja kipova i oltara ispred gradskih zidina, koje nastavlja onda Sebastiano Petrucci, nakon Petrucija Francesco Saverio Medelin i kroz prvu polovicu 19. stoljeća Marko Chieriní i na posljedku Pietro Stefanuti, gdje taj kontinuitet zasigurno izdiže kontinuitet klesanja altaristike i kipova zasigurno izdiže Rijeku ispred svih ostalih gradova na istočnoj obali Jadrana. Evo, zahvaljujem na pozornosti. Najlepša hvala za to zelo zanimivo predstavitev.